you <music> Poštovani gledalci, dobro vam večer. Na početku još jednog centralnog zenica infa svim pripadnicima islamske vjeroispovijesti Bajram Šerif Mubare Kolsun. Vijesti dana. Planjanjem Bajram namaza jutro spočelo četverodnevno obilježavanje kurban Bajrama. Tabuti sa posmrtnim ostacima 50 srebreničkih žrtava stigli u potočare, gdje će u ponedjeljak naći konačni smiraj. Dejan Mileusnić osvojio prvo mjesto u bacanju koplja u Sloveniji. Bajram namazom kojeg je klanjao muftija Zenički hafiz Mevludin Efendija Dizdarević počelo je četverodnevno obilježavanje kurban bajrama ili, kako mnogi vole reći, Hačijskog bajrama. Centralna svečanost za muftiluk Zenički održana je u Sultan Ahmedovoj Čaršijskoj džami u Zenici pred velikim brojem vjernika, Tokom hudbe muftija Hafiz Mevludine Fendija Dizdarević je naglasio da je Kjaba simbol jedinstva, a jedna od stvari koja ruši jedinstvo jesu besmislene prepirke i svađe ima neka čudna mržnja među nama danas, neka čudna zavist, zavist koja izjeda naše društvene odnose. A ključ svega toga jeste u empatiji, u, samom, u osjećanju sprem drugoga, da shvatimo da i onaj pored mene ima probleme kao i ja, da ima malo više osjećanja za druge, za tuđe probleme, da ne mislimo da su naši problemi jedini problemi, da su naši problemi jedino važni problemi. I to je, rekao bi, ključna stvar koju moramo ponijeti, dakle, iz svaku, sa svakog namaza, a posebno sa Bajram namaza. Kurban Bajram je blagdan prinošenja žrtve. Na taj način, Kurban Bajram nas podsjeća da sve ono što radimo na ovodunjalučkom životu treba biti zalog za ahiret. Prava vjera, prava ljubav, istinsko ubjeđenje, istinsko vjerovanje u neku ideju podrazumijeva žrtvanje, davanje od sebe. Dakle čovjek nije samo biće krvi, tla, vlastiti materijalni zahtjeva i naloga. Čovjek je prije iznad svega biće ideje, biće vjere kao takve. Stoga je, stoga je spremnost za žrtvanje za ideju najautentičniji, najvredostojniji dokaz te vlastite vjere, jer se vjera ili kao i ljubav mjeri potom je koliko se spreman žrtvovati za ono što vjeru. Prema riječima naših sugrađana Oni tradicionalno provode i ove Bajramske dane. Tradicionalno, znači, klanje kurbana, odlazak kod rotelja prvo, znači, onda na mezarje. Klanje kurbana ide poslije oko 12, sjedan kad stignemo. glavno sve bude u tradiciji. Ovo je jedna velika radost a, za moju porodicu. Bajram, naroče ovaj sad kurban, Bajram se kaže prinošenje žrtve, klanje kurbana radost, veselje. Bajram je poročno okupljanje, a da li je u vašoj tradiciji da se poročno okuplja tokom Bajramskih Bajramskih? Nar, naravno, naravno, od malih nogu već dolazim sa otcom na Bajram, namaz, poslije toga idemo kući na Bajramski Dorčak, okupljanje porodice, veselje Bajramsko, tako dalje. Pa koji svake godine onaj, dođe se na Bajram ujutru i poslije se nastavi u porodici i dalje. A Bajram je porodično druženje, da li se vaša porodica okuplja? Toku? Okupljamo se svi za Bajram, i djeca i odrasli i svi. Nakon Bajram namaza, Održan je i tradicionalni prijem za zvanice u prostorijama Međlisa Islamske zajednice Zenica. Jedna od poruka Bajrama jeste i druženje, kako ono porodično, tako i druženje sa prijateljima i komšijama taj bereke ćemo upravo naći dakle na ovom našem a, druženju a, i ovo je evo kao što i sami znate a, prvi od ovih bajramskih prijema nakon pandemije koja je trajala evo dvije godine hvala Bogu da, da je evo došlo vrijeme da se ponovo okupljamo i da na neki način bajramujemo a, i svi zajedno jednim drugima evo zaželimo ove ugodne e, trenutke, blagoslovljene trenutke Bajrama. Kurban Bajram, koji dolazi dva mjeseca i deset dana nakon Ramazanskog Bajrama, traje četiri dana. Za ovaj blagdan posebno je to što se prinosi žrtva, kurban, a meso se dijeli porodici, prijateljima i osobama slabijeg materijalnog stanja. Kurban Bajram se naziva i hađijski Bajram jer muslimani iz cijelog svijeta odlaze u Meku kako bi obavili petu islamsku dužnost hađ. Kurban Bajram, uostalom kao i ramazanski, velika je radost za najmlađe jer odrasli ih tradicionalno nagrade sa Bajram Bankom. Za Zenica Info, Nedžad Livo. Centralna bajramska svečanost Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini povodom Kurban Bajrama održana je u Gazi Husrev Begovoj u Sarajevu, gdje je bajramsku hudbu održao Rejsul Ulema Husein Efendija Kavazović. Nakon klanjanja sabah namaza, Održan je prigodan bajramski program kojeg su izveli poznati učači Kur'ana, Ilahija i Kasida. Resul u bajramskoj hudbi istakao kako pitanje morala nije pitanje nekolicine ljudi, te da je ono što je pitanje svih nas, a prije svega odgovornih ljudi u jednom mjestu. Naglasio je da je u obredima Hadža i Kurbana za sve ljude velika i trajna poruka o zajedničkoj sudbini i porijeklu. Na ovom mjestu smo ono što smo od bili i kakvi ćemo ostati, Adem i Hava s dva bijela čaršafa omotana oko naših tijela, praznih ruku i bosih nogu. U suštini, to je čovjek, onaj koji pokriva svoja stidna mjesta pred gospodarem svjetova, koje ga je namjesnikom na zemlju činio. Zato budimo ljudi zahvalni pokornici Božiji, koji se prema njegovim blagodatima i darovima odnose brižno, s poštovanjem i zahvalnošću. Allahova veličina i dobrota je u njegovim darovima, zdravlja, razuma, slobode, prava na izbor vlastitog puta, časti i dostojanstva. On nam je učinio dostupnim sve što je na zemlji i na nebesima i ništa nam u vjeri nije teškim propisao, kazao je u bajramskoj hudbi rej sul ulema Husein Efendija Kavazović. Pozvao je vjernike da iskažu poštovanje prema žrtvama genocida u Srebrenici, kao i da vjernička žrtva bude upotpunjena stalnim sjećanjem na ovo planetarno zlo koje je našem narodu počinjeno. Posmrtni ostaci žrtava genocida u Srebrenici počinjenog u julu 1995. godine čekaju da budu ukopani u kompleksu Memorialnog centra u Potočarima. U ponedjeljak kolektivnom dženazom i ukopom posmrtnih ostataka na vječni počinak bit će ispraćeno 50 žrtava genocida. Tabuti su u Potočare stigli u petak kada su se porodice i građani u suzama opraštali od najmilijih na prvi dan Kurban Bajrama u potočarima vlada tišina, a tabuti čekaju da budu spušteni u okviru obilježavanja 27. godišnjice genocida u Srebrenici. Najmlađa žrtva koja će ove godine biti ukopana je Sali Mustafić, rođen 1979. godine u mjestu Tokoljaci kod Srebrenice. On je imao 16 godina u momentu kada je ubijen u ljeto 1995. godine. Njegovi posmrtni ostaci su ekshumirani iz masovne grobnice Liplje kod Zvornika 2006. godine. Osim Salima ove godine bit će ukopana još dva maloljetnika koji su u času smrti imali samo 17 godina, Vahid Smajlović 1978. godište i Elvir Muminović 1978. godište. Najstarija žrtva koja će biti ukopana ove godine je Husein Krđić rođen 1936. godine. Skonačan smirajći ove godine naći i blizanci Hasanović. Semir i Samir su imali samo 20 godina kada su likvidirani. Rođeni su 1975. godine u Prohićima kod Srebrenice. Njihovi posmrtni ostaci su ekshumirani iz različitih masovnih grobnica, otkrivenih na lokalitetima Liplje i Kamenica. Ove godine će zajedno ukupani biti otac i sin Hajdin i Sead Hukić. Hajdin je imao 53 godine u momentu smrti, dok je njegov sin imao svega 21 godinu kada je ubijen. Sve žrtve koje će biti ukopane ove godine, sa izuzetkom devet žrtava koje su ekshumirane iz masovne grobnice na lokalitetu Dobro polje kod Kalinovika, koja je otkrivena u junu 2021. godine, ekshumirane su iz masovnih grobnica koje su otkrivene tokom ranijih godina, neke od njih čak 1997. i 1999. godine, kao što su Liplje, Pilica, potom iz grobnica otkrivenih 2001., 2004., 2006. i 2011. godine. Jedan broj žrtava ekshumiran iz masovnih grobnica koje su pronađeni u Kamenici, dolini smrti tokom 2001., 2007. i 2008. godine. Posmrtni ostaci nekih žrtava pronađeni su u dvije ili čak tri masovne grobnice. U mezariju Memorialnog centra Srebrenica Potočari do sada je ukopano 6671 žrtva genocida koji je tadašnja vojska Republike Srpske pod komandom osuđenog ratnog zločinca Ratka Mladića počinila nad Bošnjacima 1995. godine u Srebrenici. Služba civilne zašte i grada Zenica obavještava građane sa područja grada Zenica da će se u ponedjeljak 11. jula u 12. sati izvršiti oglašavanje sistema za obavještavanje i uzbunjivanje građana povodom obilježavanja 27. godišnjice genocida u Srebrenici. U navedeno vrijeme će biti emitovan signal prestanak opasnosti, jednolični ton u trajanju od 60 sekundi. Pozivamo građane da tokom oglašavanja sistema za obavještavanje i uzbunjivanje građana zastanu ukoliko su u pokretu, zaustave vozilo i izađu ukoliko su na cesti te na taj način odaju počast žrtvama genocida. Za Zenica Info, Neđad Glibo. Šahovski klub Čelik iz Zenice je tehnički organizator tradicionalnog bajramskog šahovskog turnira koji će se održati 10. jula u povodu obilježavanja Kurban Bajrama. Igra će se po švicarskom sistemu 9 kola sa tempom igre od 11 minuta po igraču uz kompjutersko parovanje. Turnir će se rejtingovati za rapid rating listu FIDE. Nagradni fond je 510 maraka i bit će podijeljen na pet prvoplasiranih šahista u rasponu od 150 do 50 maraka. Dodijelit će se i specijalne nagrade za najuspješnije kadeta i najuspješniju ženu na turniru. Turnir će se igrati u Šahovskom domu u Zenici sa početkom u 10 sati i 30 minuta. Glavni sudija će biti Sejfudin Miskić. Bosansko-hercegovački rekorder u bacanju koplja Dejan Mileusnić, član atlitskog kluba Zenica, pobjedio je sinoć na 33. međunarodnom atlitskom mitingu Novo mesto 2022. u Sloveniji. Pobjednički hitac Dejana Mileusnića bio je 77 metara. Drugo mjesto zauzeo je Vedran Samac iz Srbije sa 74,07 metara kojeg je nedavno pobjedio i na mitingu u Zenici. Treći je bio Matija Kranjc iz Slovenije sa 72,38 metara. Nakon četvrtog mjesta na nedavnim mediteranskim igramom u Alžiru, Pobjeda u novom mestu je ujedno i najvrijedniji ovogodišnji rezultat Zeničkog atletičara. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovom centralnom Zenica Info. Pratite nas i na web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i doviđenja.